Iako vremenske prilike nisu bile naklonjene fudbalerima Mineralca, sve najavljene revijalne utakmice odigrane su u najavljenom terminu. Po završetku utakmice usledila je i dodela pehara. Titula najbolji fudbalski klub u Pčinjskoj fudbalskoj ligi pripala je fudbalskom klubu Mineralac iz Vranjske Banje. Predsednik kluba Boban Stevanović zahvalio se pre svega svim igračima, upravi kluba, ali i vernim navijačima na nesebičnoj podršci i naglasio da je jako ponosan na svoje igrače i na postignut rezultat. Uvijek moramo da očekujemo dobre rezultate kao što je i ovaj rezultat gde smo postali prvaci Pčinjske fudbalske lige. Naravno sam zadovoljan, srećan. Osim pehara, fudbalski klub Mineralac okitio se titulom najboljeg strelca koju je poneo Stefan Mihajlović, dok je Aleksandar Stanković proglašen za najboljeg golmana. Pa da, očekivali smo prvo mesto, očekivali smo ovo. Oduševljen sam, ne znam šta da kažem, nisam se nadao iskreno. Veliko, veliko nadahnuće za dalje, neki dalje moj posticaj u ovom sportu. Ponosan na trenutni plasman, trener prve ekipe Mineralca Dragan Palović poručuje. Hteo bih da se zahvalim sad javno svim igračima i ljudima koji su učestvovali u svemu ovome. Treba stići do ovoga. Celo prvenstvo odigrano je bez poraza, a nas je interesovalo koji su dalji planovi ovog kluba. Moramo što pre da oformimo ekipu koja će, ja se nadam, da bude i konkurentna i u zoni jug. Proslavi su prisustvovali narodni poslanik Slaviša Bulatović, predstavnici uprave kluba kao i brojni navijači.